Emir Suljagić je prije 16 godina preživio genocid u Srebrenici. Ministar obrazovanja i nauke kantona Sarajevo, Emir Suljagić, prošle sedmice preživio Rejsovu kletvu. Hoće li preživjeti Rejsovu fetvu, vrijeme će pokazati. Gospodin Suljagić je gost 60 minuta. Ostanite s nama. Gost 60 minuta je gospodin Emir Suljagić. Gospodine Suljagić, dobrodošli u 60 minuta. Vi ste najtraženija osoba bili protekle sedmice u kantonu Sarajevo, a možda i šire, što bi rekao svojevremeno Živko Radišić. Sarađujemo sa Bosnom i Hercegovinom, susjedima, Evropom, svijetom i šire. Prije svega, dobro večer Bakir, dobro večer vama, dobro večer svim vašim gledateljima i hvala na poziv. Hvala na prilici da jednom konačno ja iznesem svoje viđenje cijele ove stvari. Svakako, za početak mi kažete, jeste li vi u ovom trenutku ministar obrazovanja i nauke kantona Sarajevo? Da. Ja sam u jednom trenutku ponudio mandat na raspolaganje Socijaldemokratske partije BiH. Taj mandat mi je vraćen i SDP je u potpunosti stao iza politike koju ja provodim, iza principa koje ja u ime SDP-a provodim na mjestu ministra obrazovanja i nauke kantona Sarajevo. I ja sam jutros već bio na svom radnom mjestu i nastavim raditi ono za što me SDP i postavio tamo da radim. Imamo zaista mnogo tema za razgovor, ali od početka da krenemo. Zašto ste podnijeli ostavku? Budući da je sama priča oko ostavke podnio, nije podnio, povukao, nije povukao, evo sada smo, dakle, ostavke je bilo, predali ste. Dakle, ja sam mandat stavio na raspolaganje u jednom trenutku zbog toga što jedini uslov na koji ja nisam htio pristat i na koji me niko u SDP-u nije htio tjerati da prihvatim je bio da nema više diskriminacije. Nakon što je vlada kantona Sarajevo u četvrtak usvojila dopunjenu instrukciju koja se odnosi na ocjenjivanje predmeta vjeronauka. To je vanredna sjednica koja je održana, ako se ja ne varam, u četvrtak poslije podne. Dakle, ta dopunjena instrukcija rješava isti problem na drugi način. Moj uslov jedini je bio nediskriminaciji i nediskriminaciji sad i odmah. Nemamo vremena da trpimo nepravdu koja je trajala 6 godina. Pardon, 8 godina, od uvođenja vjeronauke 2003. Dakle, je li za tu odluku postoji, je li to jednoglasna odluka vlade? To je jednoglasna odluka dakle, vlade. Za nju su glasali i ministri SDA i ministri SDP-a. I ova dopunjena instrukcija rješava problem koji... Dakle, ja sam u jednom trenutku, od prvog trenutka, kad sam ja došao u ministarstvo, ono što je meni dakle, bio prioritet je bilo rješavanje problema diskriminacije u obrazovnom sistemu, dakle, očigledne diskriminacije. Ja sam tražio nekoliko rješenja. Pokušao sam da nađem i novac za uvođenje alternativnog predmeta. To naprosto nije bilo moguće jer novca nema. Ja sam izabrao kraći i preći put. Kraći i preći put i jeftiniji put je bilo uklanjanje vjeronauka iz prosjeka ocjena. Dakle, vjeronauk je ostao predmet, nastava se izvodila, predmet se ocjenjivao, samo nije ulazio u prosjek zbog toga što je u tom trenutku to, dakle, to bio rezultat ili instrument diskriminacije one djece koja nisu pohađala vjeronauk. Ja kao ministar obrazovanja i nauke kantona Sarajevo sam dobio mandat da provodim zakone ove zemlje. Jedan od zakona kaže nema diskriminacije. Svi naši zakoni, tačnije, kažu nema diskriminacije. Po čemu se ova dopunjena odluka vlade kantona Sarajevo razlikuje od vaše? Pazite, da se dogovorimo i oko još jedne stvari. Šta je dopunjena? Da se dogovorimo i oko još jedne stvari. I ova odluka je moja. I ova odluka je, i ova dopunjena, pardon, instrukcija je moja. To je instrukcija Ministarstva obrazovanja i nauke koju je vlada usvojila na svojoj vanrednoj sjednici. I ona kaže sljedeće. Za ovu školsku godinu vjeronauka se vraća u prosjek onim đacima koji su je pohađali. Za ovu školsku godinu ministarstvo je zaduženo da promijeni kriterije za upis. Tako da ona djeca, oni učenici koji ne pohađaju vjeronauku nisu zbog toga diskriminirani prilikom upisa u srednje škole i u fakultete, odnosno da nemaju manje šanse kad se upisuju na fakultete, odnosno srednje škole. I to, u tome je bila suština svega. Dakle, ovo Bakire nikad nije bio problem koji se odnosio na one koji su pohađali vjeronauku. I postao je zapravo, eskaliralo je sve onog trenutka kad se rasprava prenijela na teren onih čija djeca pohađaju vjeronauku. Ovo je oduvijek bio problem onih čija djeca ne pohađaju vjeronauku. Dakle, ovo ni u jednom, ako ima ikakve potrebe da to ponavljam, ovo ni u jednom jedinom trenutku nije bio
bilo kakav, dakle, ni na kakav način se nije ticalo vjeronauke, ni na kakav način da lehko mene da optužuju da sam ja protiv vjere i vjeronauke. Apsolutno ne. Poenta je u sljedećem. Protiv ovoga su oni koji misle da tamo gdje su većina trebaju imati veća prava pred zakonom samo zato što su većina. To ne može. Samo, kako će se sada, dakle, u narednom periodu do upisa na fakultete i srednje škole? Ministarstvo bi trebalo... Da izradi nove kriterije. Dobro. Koji će u ovom trenutku, dakle, ja mogu ući u tehničke detalje, ako želite, u ovom trenutku je, dakle, prosjek ocjene, opšti uspjeh, takozvani, element, odnosno instrument diskriminacije. I ono što ćemo mi uraditi u narednih par sedmica, i to ćemo ovaj put, da ja ne bi bio optužen opet bez ikakvih razloga, to ćemo raditi javno, transparentno, organizovat ćemo okrugli stol, organizovat ćemo debate na tu temu. Ali ono što treba uraditi, i ono, to je ono što je očigledno, dakle, jeste da restruktuiramo kriterij, odnosno taj opšti uspjeh, na taj način da ona djeca koja nemaju vjeronauk nisu zakinuta kad hoće upisati željenu srednju školu ili željeni fakultet. Nema dileme da je, dakle, vaša stranka, Socijaldemokratska partija, podržala vas, vratili su vam praktično ovaj mandat koji ste dali na raspolaganje. Evo što je, recimo, predsjednik SDA Sulejman Tihić izjavio nedavno u magazinu Dani, upravo po pitanju vjeronauke ovdje u kantonu Sarajevo. On kaže, citiram, mi nismo konsultovani prilikom donošenja te odluke. Čini se da je u najmanju ruku o tome trebalo razgovarati u vladi kantona, da se sagledaju sve korisne i štetne posljedice toga. Ja lično ne znam ni detalje te odluke, osim onog što sam pročitao kroz medije. A onda je izjavio, ako ništa, možda je vaša odluka pogrešno shvaćena. Slušam kako se sada namjerno zamjenjuju teze i da se navodno ukida vjeronauk, a to ministru nije ni na kraj pameti, niti je takvu odluku donio. Može li se upravo ova vaša rečenica da ćete transparentno raditi na ovim kriterijumima koji će se uspostaviti za upis u srednje škole i na fakultete, upravo da ste uvažili, recimo, ovu sugestiju predsjednika SDA? Pazite, ja već odavno hoću da riješim i tu stvar. Prije svega, dakle, ovdje je riječ o očiglednoj diskriminaciji. Dakle, riječ je o očiglednom kršenju zakona. Ja moram priznati da mi nije jasno zašto se trebamo konsultovati oko provođenja zakona. S druge strane, međutim, ono što moram reći, i moram reći vrlo javno, jeste da, i želim se ovim putem javno zahvaliti gospodinu Tihiću, želim se ovim putem javno zahvaliti gospodinu Ahmetoviću, želim se ovim putem javno zahvaliti onim ljudima koji su stali ne samo u odbranu moje ličnosti protekle dvije sedmice, a to je bilo i strašno teško za izdržati, nego u odbranu, ako tako mogu reći, države i državnih institucija. Jer smo u jednom trenutku imali situaciju da vjerski velikodostojnici prijete doslovno državi i državi određuju šta će raditi. O tome je slično pisao i kolega, ja ga tako nazivam, Nerzuk Ćurek, nekad je bio u novinarstvu, danas je, kao što znamo, profesor na činjenici Fakultetu političkih nauka. On je napisao, citirat ću, ne trebaju nam fizičari da golim okom primijetimo kako je govor Mustafe Efendije Cerića materializiran u instrument snažniji od deficitarnih instrumenata sekularne države, koja se, i to je najtužnije, izvlači na rezervni položaj. On je ovo pisao u vrijeme kada ste vi podnijeli ostavku, pristajući na Cerićeve argumente koji su se preko kleronacionalističkih pojedinaca u kantonalnom odboru SDA spustili u političku ravan kao politički nalog, čiji je konačni cilj da BH nikada ne postane dio uređenog demokratskog svijeta, već stalno preddemokratsko plemensko društvo kojem su strane procedure i institucionalizam. Obuzdavanje moći mlađahnog kantonalnog ministra, piše kolega Ćurek, je stvaranje uvjeta za povratak izgubljene moći. Cerićev govor je govor tiranina, Suljagićevo povlačenje je povlačenje republike koja ne vjeri u svoje ustanove. Narod vole tiranine i zato smo tu gdje jesmo, u zoni sumraka. Uz sve dužno poštovanje kolegi Ćurku, na kraju ipak nije bilo tako. Dakle, na kraju je usvojena odluka kojom je... I mislim da je ovdje jako važno da kažem da je, dakle, odluka usvojena jednoglasno, da je vlada pokazala da je jedinstvena u tome da neće dopustiti diskriminaciju. Ono što ja moram reći jeste da je, dakle, ovo prva vlada kantona Sarajevo koja se pozabavila diskriminacijom u obrazovanju. 8 godina je star ovaj problem. 8 godina. 8 godina, evo ja ovdje imam dokument OSCE-a, upućen prvo 2004. godine, u septembru 2004. godine, a potom i u maju 2008. koji se odnosi na upravo ovo o čemu sam ja govorio. Ovo što sam ja uradio je bilo utemeljeno zakonski. Ona je imala jednu sitnu tipfeler, skoro grešku, koja se odnosila na retroaktivnost. Međutim, dakle, ovo je zakonski utemeljeno.
Zato postoji zakonska osnova u našem zakonodavstvu, postoji međunarodna praksa koja pokazuje da je čak i ona prvobitna instrukcija bila zakonski utemeljena. Na stranu sad to što sam se ja protiv toga borio od samog početka i na stranu to što su pojedini ljudi ovo iskoristili kao povod za lični napad na mene, za hajku na mene i za nekakve ideološke ratove, za nekakvo plašenje naroda komunizmom. I kad smo već kod toga, hajte molim vas da riješimo nekakve osnovne činjenice da poredamo. Ja dolazim iz miljea, iz kuće u kojoj sam ja sam bio i Titov pionir i išao na vjeronauku. Ne znam šta je tu tačno sporno. Ne znam na koji je to način, dakle ja nemam ni jedne lijepe riječi ni za jednu diktaturu. Ali bosanski muslimani su u komunizmu prvi put imali priliku da odškoluju tri generacije svoje djece u miru, besplatno da ih odškoluju. Moja familija je prvog inženjera dobila za vrijeme tog strašnog komunizma. Moja familija je, ja sam bio u stanju da ispovijedam sva svoja uvjerenja, uključujući i vjerska, u tom strašnom komunizmu. Dakle, ovdje, ja ne znam kako i na koji način, ali znam da nije mojom krivicom, smo došli u tačku, upravo zbog ovoga, zbog toga što je neko odlučio da povede rat protiv mene lično i protiv SDP-a. Može li se, ministra Stuljagić, mogu tako reći? Možete. Može li se, očekivati da isti problem imate u septembru? Evo, kada, šta će se dešavati u septembru? Ok, riješili smo ovo. Mi ćemo do septembra imati, dakle, i to je ono, dakle, ja sam od samog početka govorio, meni treba novac za alternativni predmet. Kad nije bilo, pazite, budžet je tanak, budžet je najtanji ikad. Budžet je 716 miliona i 500 hiljada, to je najmanji budžet kantona Sarajevo. Koliko bi trebalo novca da se uvede alternativni? Pazite, u ovom trenutku vjeronauka košta 2,3 miliona maraka. Mi u ovom trenutku nemamo predstave o tome koliko će koštati uvođenje alternativnog predmeta. Ali najmanje toliko? Može biti toliko, može biti manje. Dakle, ne mogu se, dakle, bilo bi neodgovorno od mene da se sad razbacim ciframa. Možda kada se uvede alternativni predmet, možda će više učenika ići upravo na ne znamo koji će biti efekt. Ali imamo zakonsku obavezu da je uvedemo. Imamo isto tako zakonsku obavezu da omogućimo onoj djeci, odnosno onim roditeljima koji neće da njihova djeca idu bilo na etiku, bilo na vjeronauku, da ne idu ni na jedno ni na drugo. Evo ono što vama ide u prilog, zaista nakon protekle sedmice i žestokih napada, o kojim ćemo naravno također govoriti, evo recimo su i stavovi udruženja vjeroučitelja iz Tuzlanskog kantona i iz kantona Sarajeva. Mm-hmm. Tako kažu ovi Tuzlaci, da nemaju apsolutno ništa protiv toga da se uvede alternativni predmet. Mm-hmm. Bitan je sadržaj tog predmeta, a manje njegov naziv. Citiram upravo njihovo saopštenje. Ipak neke od prijedloga smo već čuli u vođenim debatama, poput religijska kultura, etika, moralni odgoj, historija, religija. Dakle, to su sve oni nazivi. Osim toga, na Tuzlanskom kantonu naše 12-godišnje iskustvo je pokazalo da je uvođenje religijske kulture kao alternativnog predmeta bilo zaista kvalitetno rješenje. Slično razmišljaju u ovom Sarajevskom udruženju vjeroučitelja i dakle, očigledno da se počinje uspostavljati dijalog. Pazite, dakle, Bakire, molim vas, ono što ja znate, očigledno da nikad nije bilo upitna očigledno volja, ali to je opet narodski rečeno šimšir list, jer 8 godina je ovo problem i 8 godina ni dvije kantonalne, tri prethodne kantonalne vlade nisu dale ni dinar iz budžeta da se ovo riješi. Ovo je prva vlada koja se obavezala da će A, izdvojiti novac da se uvede alternativni predmet. Da će B, izdvojiti novac da ovo pitanje jednom za svak da riješimo tako što ćemo uvesti državnu maturu i provoditi je u kantonu Sarajevo. Dakle, ovo je sve to, ali sa parama, sa novcima, kojih do sad navodno nije bilo. Ja vas podsjećam na to da je budžet kantona Sarajevo nekad znao biti dobrano preko milijarde maraka. Pa nije bilo novca. A sad odjednom ima novca, onaj kad nam je budžet 716 miliona i 500 hiljada. Dakle, to je suština.